Lokalnim akcionim planom za unapređenje javnog zdravlja definišu se prioriteti lokalne samouprave u ovoj oblasti. Do kraja godine formirat ćemo radnu grupu da usvojimo novi lokalni akcionni plan za unapređenje javnog zdravlja lokalnog stanovništva. Aktuelni plan ističe ove godine. Ispunjeno je 90% predviđenog u ovom dokumentu za period od 2019. do 2021. godine, kaže Ranđelović. Navodi da je vodovod preuzeo nekoliko seoskih vodovoda, menjao azbestne cevi, gradio kanalizacionu mrežu. Komunalac je proširio obuhvat prikupljanja smeća u ruralnim područjima. Javno preduzeće Komunalac zajedno sa gradom i Ministarstvom zaštite životne sredine je pošumilo grad i okolinu sa velikim brojem sadnica drveća, a takođe započeo je projekat primarne selekcije, odnosno separacije otpada. Javno komunalno preduzeće Regionalna deponija započela je realizaciju projekta sekundarne separacije otpada i tretiranje biomase. To je značajno zbog cirkularne ekonomije gde i otpad sakupljan na pravilan način i tretiran ima upotrebnu i finansijsku vrednost. Ističe i nabavku stanice za merenje kvaliteta vazduha, ali i to što toplana sada koristi prirodni gas kao osnovni energent. Sve to bilo je i predviđeno planom. Ono što nije moglo da se predvidi je pandemija COVID-a. U dva navrata smo nabavili insuflatore za bolnicu i to za kiseoničku terapiju pacijenata koji su hospitalizovani i koji su imali tešku kliničku sliku. A takođe smo nabavljali i oksimetre, odnosno aparate za merenje saturacije u krvi. Što se tiče ono što je zacrtano u lokalnom akcionom planu, završena je projektno-tehnička dokumentacija za izgradnju hitne pomoći, definisano je zemljište u naselju Senje. Izgradnja zgrade hitne pomoći dodaje jedan je od prioriteta grada u narednom periodu. U još uvek aktuelnom planu bila je definisana i izgradnja otvorenog kupališnog kompleksa koja je u toku. Ističe i ugovore potpisane sa Zavodom za zaštitu zdravlja za ispitivanje zemljišta i površinskih voda u selima, ali i vodovoda u ruralnim područjima koja nisu u sistemu gradskog vodovoda.